U Republici Srpskoj sutra ujutru biće promjenljivo, ponegdje i pretežno oblačno u kotlinskim predjelima i oko rijeka magla. Tokom dana prolazno smanjenje oblačnosti, pa će biti i sunčanih intervala, a rast će i dnevna temperatura u odnosu na prethodni dan. Poslije podne porast oblačnosti, pa će preovladavati promjenljivo, kasnije i pretežno oblačno. Uveče i u noći na srijedu moguće slabe padavine na istoku uz rijeku Drinu. Dnevna temperatura danas bila je od 3 do 10 stepeni, sutra jutarnja od minus 4 do 1, dnevna od 5 do 10, na sjeveru jugu do 13 stepeni. U srijedu ujutru pretežno do potpuno oblačno i prohladno. Prije podne i tokom dana zadržava se promjenljivo do pretežno oblačno i suvo vrijeme, osim krajnjeg istoka i planina gdje će biti uslova za slabo propadavanje snijega. Dnevna temperatura od 7 do 12, na jugu do 14 stepeni. U četvrtak nam stiže sunčano i malo toplije vrijeme. Dnevna temperatura od 11 do 16, na jugu do 20, na planinama 8 stepeni. I u petak sunčano i toplo i temperatura od 11 do 16, na jugu 18 stepeni Celzijusa.